Grad Bijeljina donijeće set mjera s ciljem ublažavanja posljedica pandemije virusa korona, saopšteno je nakon sjednice Privrednog savjeta grada. Planirano je da se obezbjedi oko 200.000 maraka odjeljenju za privredu za oko 500 privrednika koji su pretrpjeli najveće gubitke. 200.000 konvertibilnih maraka ima zadatak da odjeljenje za privredu gradske uprave na prijedlog Privrednog savjeta da raspodijeli na broj preduzetnika od oko 500 koji su bili najviše pogođeni, odnosno dakle onim preduzetnicima kojima je bio zabranjen rad u najdužem vremenskom intervalu tokom pandemije koronavirusa. Na području Bijeljine registrovano je blizu 2000 preduzetnika i njihov broj u stalnom je porastu. Mi imamo na raspolaganju neke sredstva u iznosu od 200.000 maraka i na današnjoj sjednici Privrednog savjeta definisano je da bi najbolje bilo da ta sredstva se usmjere na preduzetnike kojima je bilo najviše zabranjeno rad u proteklom periodu. Preduzetnici su zadovoljni najnovijim odlukama jer je uvažen stav struke. Mislim da je to vrlo dobro i to bi otprilike po nekoj našoj računici je negdje oko 500 preduzetnika kojima je bio zabranjen rad. Dakle, kad taj iznos podijelimo, bilo bi to negdje oko 400 maraka. Mislimo da je to itekako dobro došao iznos preduzetnicima. Ja mogu da izrazim zahvalnost na ukazanom razumijevanju od strane gradonačelnika i gradske uprave i podršci koji su nam dali usvajajući set mjera u smislu olakšica na komunalne takse koje već postoje i koje privrednici plaćaju. U tabeli koja nam je bila predočena i informacijama informisani smo da su djelatnosti koje su bile značajno ugrožene pandemijom, kao što je ugostiteljstvo, turizam, prevoz putnika u drumskom saobraćaju, dobile značajne olakšice, a svi ostali privrednici olakšicu u smislu plaćanja komunalnih taksi na naziv firme, reklamu i slično. Tokom pandemije virusa korona na području Bijeljine mjesečno je zabilježeno između 250 i 300 otkaza, pokazuju podaci Zavoda za zapošljavanje. Kad sve saberemo, kumulativno imali vrlo nizak pad razlik, odnosno između broja novozaposlenih i broja otpuštenih radnika, što će reći da su to uglavnom firme koje su otpuštale privremeno radnike shodno trenutnom stanju. U narednom periodu broj članova Privrednog savjeta grada Bijeljina biće proširen kako bi što veći broj privrednika bio uključen u njegov rad. A rad u budućnosti mora biti usmjeren na veću podršku u realnom sektoru, poručeno je nakon sjednice.